غرباء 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Pa nastavlja u svojoj knjizi Znakovi na putu šejh Šehid Ustaz Sejid Kutub Rahimehullahu Teala i podsjeća nas da su stvarne rodbinske veze muslimana one koje se reflektuju iz te ljubavi. Znači iz vjerske, islamske, muslimanske ljubavi prema bratu muslimanu i brat i sestri muslimanki po Kur'anu i po sunnetu radi te najjače vjerske veze. A inače su svi ljudi u rodbinskoj vezi preko Adema alejhiselam. I kasnije, kao što neki historičari navode, i preko Nuha alejhiselam i njegovih sinova. Ali to neće spriječiti Allahovog neprijatelja, poganoga pagana, da mrzi Allaha subhanahu wa ta'ala, da mrzi Allahovu vjeru islama, da mrzi Allahovu knjigu Kur'ana, da mrzi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da mrzi mene i tebe kao Allahovog roba muslimana i muslimanku. To neće spriječiti te pogane pagane, te naše rođake. Neće to spriječiti ni balije dan danas koji su mnogo u bližoj rodbinskoj vezi s nama nego ovi prije hiljada i hiljada godina. Neće spriječiti balije da te izda, kao što i nije sprečavao da špioniraju muslimane dok su te balije bili udbaši, dok su te balije bile komunjare, dok su te balije bili žandari i policajci Kraljevine Jugoslavije. Neće spriječiti te balije da idu u ustase i u četnike kao što su išli 90-ih i kao što su išli 40-ih. Neće spriječiti te balije da idu u paganske postrojbe Habsburgovaca. To neće spriječiti balije. Neće spriječiti balije bosansko vojske dan danas da ide čat ubijat sa cionistima i sa krstašima muslimane kroz nekakve NATO projekte, NATO saveze, paganske vojne formacije i tako dalje. To neće spriječiti balije te rođake, tu rodbinu. Prema tome ne otvanjaj se na rodbinu, na rodbinsku vezu, na krvnu vezu, na nacionalnu vezu, državnu vezu, jer će se te satane, ti pagani nevjernici će se prevariti. Može se samo osloniti na Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala naš zaštitnik, kao što se spominje u Kur'anu. I Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je štitio vjernike dok je bio živ. Pa se ne smije poslije preseljenje na ahiret obožavati i tražiti dovom. Nije se smio obožavati Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jer bi to bio širk dok je bio živ. Pa kako onda kad prestaje na ahiret, kad duša okusi smrt, kako onda da se može obožavati? Kako onda da mu se može počivati dova ko što ovi pagani barelevije, ovi pagani deobandije, pagani od tablidija i ostali koji to rade? Koji ne rade iz tih pokreta, na njih ne pada ovo. Ali oni koji rade i koji su zadovoljni s tim i koji ne smatraju to kufrom i širkom, oni znači kojima to ne smeta, onda su li na tome. Čovjek je na onome na što radi, na šta vjeruje, u šta poziva i tako dalje. A da ne bude da neko optužuje nekoga za nešto što nije učinio, ne, nego za ono što je učinio normalno. Pa će se tu reflektovati, vidit će se ta ljubav znači prema muslimanu na toj vjerskoj vezi. Tu se razvijaju ti međusobni, međuljudski odnosi između individua, pojedinaca, znači islamskog kolektiva. Pa će te porodične veze biti sve unutar svijeta islama. Znači ne da, nam je, da se zadovoljavamo vezom preko Adema, alejhiselam i Havve. Ne to.
islamsko. Treba biti islamska veza. Muslimanska. Preko šarijata Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa to je toliko specifično i stvarno svrstvo između muslimana da ga ne može privesti ništa drugo. Nikako zajedničko rodoslovlje. Niti otac i majka, brat ili sestre, pleme i narod. Sve dok podloga toga rodoslovlja ne postane međusobna ljubav u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i međusobna mržnja u ime Allaha subhanahu wa ta'ala protiv Allahovih neprijatelja. A da taj njen stvarni faktički nastavak i kontinuitet ne bude samo predmet u različitim oblicima odnosa ljubavi, da ne bude samo priče kad se skupe tako na nekim islamskim ili muslimanskim seminarima, na nekim skupovima i tako, pa počnu o islamskom bratstvu, o ovome, onome. To je samo znači ovo što nas upozorava ovdje šejh Šahid Sejid Kutb rahimehullahu ta'ala, samo taj neki predmet, samo priča o tome. Jer da su bila ta neka braća, da nisu ove ihvanđije satanisti, ovaj ihvanu muslimin, kao što sebe zovu, da oni nisu ihvanu šajatin, da oni nisu ihvanu mušrikin, da nisu to, pa oni bi stali do odbrane šejha Šahida u staza Sejid Kutba rahimehullahu ta'ala. Ne bi ti pagani pisali knjigu Duat lahu dat, kao oni su daje, nisu oni kadije. To ono iz Biblije uzeli. Ne sudi da ti ne bude suđeno. To je samo na jedno mjesto. Ima vamo da moraš suditi da će 12 apostola dobiti svoje stolice prijetle pa da će suditi na sudnjem danu. Iako je jedan od tih 12 apostola ispo munafik, ispo neki izdajnik. To po njihovoj verziji. Pa su oni iz Biblije maznuli to, ovi ihvanu šajatin. Ihvanđijske satane. Pa su svakoga muslimana koji je u zatvor zaglavio proglasili ekstremnim. I Sejda Kutba rahimehullahu ta'ala su smatrali tekfircem. Kaže tekfir islamska društva. Ma nije to nego tekfir i kafirska društva, paganska društva. Tamo gdje je šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je islamsko društvo. Tamo gdje je kufr, tamo gdje su zakoni pagana, tamo gdje su bali izmislili nešto, tamo gdje su one pjandure i krmožderci napisali pravila i pravilnike, zakone i odredbe, i gdje je to na snazi, pa to jesu džahilska društva. Pa čovjek koji nije musliman, on je džahil. On je džahil kafir. Ili oholi kafir. Pa im je to smetalo, govor istine, jer njima je trebala gledati ta masa, da izađe, da glasa za njih. Pozivaju islam, a neće da se bore da Allahova riječ bude gornja. Hoće islam, ali neće ga bez džihada, bez borbe da Allahova riječ bude gornja. Pa šta to hoćeš ti od islama? Kako to da do toga dođeš? Ne misliš valjda ko što nisva ih varži, ove glavešine, njihove sinove i kćerke pošalju po najboljim školama, najboljim fakultetima. Žene ni pokrivene. Sinovi niti imaju brade, niti nogavice do poda se vuku. Nema traga islama na njima. Sa spoljašnje strane. Ali nama treba govoriti kako se treba pobiti, treba se žrtovati. Što jedan podzvučija, medzvučija kaže imaš leđa za minobacača i tako dalje. A ti, a tvoj sin? E oni nemaju ništa. Pa prema tome treba se paziti ti podvala, čim ti neko počne pričati o bratstvu, o jedinstvu. Sjeti se odmah onih komunara što su to pričali, lagali. Pa ne musliman, nego je Balija bio potlačen, koji je bio isto vlak i skutor, taj Balija ko su oni bili. Ide u njihovu vojsku, jede njihovu hranu zabranjenu, pije njihova zabranjena pića, puši ono sve što je zabranjeno. Sluša ono što je zabranjeno, ne sluša ono što se mora slušati. Poštuje njihove paganske zakone, dava prisegu, pjeva paganske himne, sve je to radio. I opet su ga smatrali, kad im je trebalo Srbinom islamske vjeroispovijesti, kao što kažu, ili Hrvatom, muslimanske vjere, i opet su ih morali proganjati, ubijati, trpati u logor. I opet su ih morali počerati, iako su išli u četnike te balije, i opet su ih morali počerati, iako su išli u ustaše. Zamislite, po Hercegovini, balije idu u četničke
postrojbe i onda ih opet pročeraju, opljačkaju, opet neke ubiju. A ustaše prihvatile balje da idu u HVO po Hercegovini isto tako. I smjena kaže, hajde sada smjena straže, prođite, kaže, ovdje, kroz ovu prostoriju, ostavite ovdje oružje, čim si izašli na drugu stranu, ustaše, štepaše te balije i odvedeše ih u konclogor. E tako vam i treba balije, kad ste se borili da šeitanova riječ bude gornja, kad ste se borili na putu papka, papka, pape, sopone, i sada proklinjete i mrzite ljude koji se bore da Allahova riječ bude gornja. Jer se vama taj vaš ratni paganski staž treba nekako priznat. Hoćete vi to? Pa je poznato da se iskazuje predanost samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Samo se Allah subhanahu wa ta'ala obožava, a neko što neki pagani dovu pućuju Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Traže od njega, iako je preselio na ahiret, iako je duša već okusila smrt. Po kuranskom ajetu, kullu nefsin za'iqatul maut. I tako dalje. Tvrde je da nije umro, da je još uvijek živ. Gdje će sveć kaže da je nek umro od poslanika. Ne možeš kaže ni za šahida reći da su mrci. Neće on da shvate potpunosti ajte. Izvlače nešto što je iz konteksta. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu inneke mejitun wa innehum mejitun. Kaže Muhammedu sallallahu alaihi sallam ti ćeš umrijeti zaista i oni će umrijeti. A oni kažu, ne može nikako umrijeti. Još ako ćemo doslovno uzimati inneke mejit, ti si mrtav, ti si mrtvac i oni su mrtvi. Ali se ne može tako jeli, prevoditi, treba se prevesti u duhu arapskog jezika, pa to znači ti ćeš zaista umrijeti i oni će zaista umrijeti. Ali kod ovih ne moraš reći da je nek umro. Samo ne bili nešto drugo mimo Allaha subhanahu wa ta'ala obožavali. Zašto im to treba, ne mogu da odgovore. Zašto ti treba da obožavaš nekog drugog osim Allaha subhanahu wa ta'ala, a svjesna si Allahovi moći, Allahovi lijepih imena, Esma'ul Husna, Sifatul Ulja, uzvišenih osobina, to je stvarno misterija za ove pagane. Zašto moraju da obožavaju? Vidimo sad kako muslimani po čitavom svijetu gdje dođu uz postaje odmah šarijat kako ruše ta turbeta i kako. Zato nije bilo ni kiše ni bereketa tu. Zato ih je Allah subhanahu wa ta'ala kažnjavao sa poniženjem, sa glađu. Šir čine, kufr čine, obožavaju sve šta god stignu. I opet nikakve koristi nemaju. Obožavali bi pagana i tagutske zakone, zapadnjaci, divljaci da im dođu oni bi prihvatili. Samo da im daju koru hljeba. I opet krepaju oglad i opet u droncima hodaju. Opet ništa nemaju. Pa muslimana također ne sprječava ideološka razlika, to jeste vjerska, da se prema roditeljima odnosi na način kakav je vjerom propisan, to jeste da se ne svrstavaju u neprijateljski front zajednice muslimana, to jeste onaj koga ćeš ubiti. Dok ne počnu da se bore protiv islama, protiv muslimana. Onda ima isti propis koji drugi, jer su poznati ashabi kao Ebu Ubejda radijallahu ta'ala anhu. Poznati su ashabi koji su se borili protiv svojih roditelja, kada su ih napadali. Pa jedan od desetorice kome je obećan dženet, jedan od ashaba Muhammedu sallallahu alaihi sallam, ubio svoga oca. On ga izbjegao jednom, ova ide za njim drugi put, sve tako i kad nije mogao da ga izbjegne, borio se protiv njega i ubio ga. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala o tom objavio kur'anske ajete gdje je to jako pohvaljeno. Da ne mogu biti ljubavi. Znači vjernici muslimani, oni koji vjeruju Allahu i sudnji dan, sa onima koji su znači Allahu i neprijatelji, koji su neprijatelji vjere. Pa makar bili očevi, sinovi, braća, sestre i tako dalje. Pa se to isto može desiti. A ne da neki ljudi pod izvlače se na tome, da samo god kaže, kufr mu govori, širk mu govori, napada, psuju Allaha subhanahu wa ta'ala, opet sjedi s njim. A ne smiješ jedat ni s kim kad se to desi. Prekidaš veze sa tim paganima. Nego imaš i metka. Stari je zgrno tamo. Naslijedila je ta stara kerina tamo od pagana predaka. Pa hoćeš da mazneš to. To te izluđuje. Dovodite do ludila.
hoćeš da mažneš to, pa ćeš trpit šta god, samo da stari odapne, ne bi li mu maznuo sve što ima. Pa zato si blag prema njemu, zato si blaga prema njoj, plaći se da, te ne, da će te ostaviti bez nasljeđa. E, takva ti je fitna. To ti iskušenje. Kafir ne nasljeđuje muslimana, niti muslima nasljeđuje kafira, kao što je rekao Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Peš ti pare isto ko da si pokro, ko da si maznula. Pa ako su Allahovi neprijatelji otvoreni, ako se znači bore protiv islama i muslimana, u tom slučaju prestaje obaveza održavanja odnosa sa roditeljima. Nego se zauzima neprijateljski stav. Pa kao što je ashab Muhammeda sallallahu alaihi wasallam ubio svoga oca i to Allah subhanahu wa ta'ala prihvatio kao izvrsno, kao dobro djelo, ko si ti da se suprotstavljaš ajetima i hadisima. A znamo isto da je jedan od sinova Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, kad je primio islam poslije, pa rekao svom ocu da ga je vidio u bitci na Bedru, izbjegavao ga je, nije htio da se bori protiv njega da ga ubije. Kaže njemu Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, najbolji musliman iz umeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da sam ja tebe vidio, ja bi tebe ubio. Kaže Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu tome svome sinu koji je bio mušrik prije normalno nego što je primio islam, i gdje mu je rekao, babo, da sam, ja sam te vidio, ali izbjegavao sam te, nisam htio da dođe da se borim s tobom. Kaže tome svome sin Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, ja da sam tebe vidio, ja bi tebe ubio. To je prava vjera. To je akida halife muslimana. Tako se praktikuje el vera u vel vera u fil islam. Prijateljstvo i neprijateljstvo, ljubav i mržnja, savez i neprijateljstvo protiv nevjernika, ljubav i mržnja u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. To ti je hakimijet ubi tevhid. Da sudiš po tevhidu kako je presudio Ebu Bekr radijallahu ta'ala, gdje je rekao, ja da sam tebe vidio, ja bi tebe ubio. Pa to je prava vjera. Isto tako je primjer od onoga ashaba koji je primio islam, pa ga je pitao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači Abdullah ibn Abdullah ibn Ubej, znači Abdullah ibn Ubej bio kolovođa munafika, a njegov sin Abdullah je bio upitan od Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, kao što bilježi Ibn Jarir u predanju od Ibn Zijada, da ga upitao Muhammed sallallahu alaihi wasallam, znači šta govori tvoj otac? Kaže, šta govori oca i majku bi žrtvovao za tebe? Priupita ga, znači zapita ga Abdullah. Pa dojavljeno mi je da tvoj otac govori da sam, da nam je samo vratit se u Medinu, iz nje će prezrene istjerati časni ljudi. To je onaj u prevod značenje iz Kur'anskog ajta i sure El Munafikun. Pa reče mu tako Muhammed sallallahu alaihi sallam. Pa je onda njemu potvrdio Abdullah i rekao, istinu je rekao, taj moj otac, kaže. Znači, zaista će časni istjerati preznane ljude. On je okrenuo, kao mi smo muslimani časni, a vi ste munafici, vi ste pagani prezreni. Okrenuo njegov govor protiv svoga oca. Tako i treba da radi musliman, kad mu je bio babo, čača, kad mu je bio pagan. Pa Allah mi je svjedok da si ti častan, a on preznan čovjek. Pa je tako rekao Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Eto, ja sam doselio u Medinu i njoj svi dobro znaju da nema u ovom gradu veće dobročinitelja roditeljima od mene. Još on bio najveći dobročinitelj poznat o tome, ali kad je njegov čača pokazao kufr, širk protiv islama i muslimana, primio islam, pa onda se pretvarao, bio munafik. I onda je rekao,
kada bi Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatražio od mene da im prinesem glavu svoga oca, to jeste da ubije svoga čaču, da otkine glavu svom babi, kaže ja bi to uradio, donio bi tu glavu. Na te riječi mi je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da nema potrebe. Znači nije dozvolio iz poznatih razloga u tom momentu, u to vrijeme da se munafici ne smiju ubijati. A kasnije kad ima islamska država, kad ima hilafet, itekako je to dozvoljeno. Munafici se više nikad nisu smjeli pojavljivati, ali to je bilo u vremenu kad je bilo zabranjeno ubijati munafike, nije to do sudnjeg dana. Tako. To je bilo u tim momentima zabranjeno ubijati munafike, zato što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da ne bi ovi govorili sa strane kafiri, ubija svoje ashabe. Radi toga. Jer lako je izvršiti smrtnu kaznu nad onim koji je ubio nekoga. Pa ima dokaz ubio. Ima dokaz i na nifak ovoga. Ali ne znaju ljudi. Kao kako će tu biti čovjeka rekao jednu riječ. Ili kako će tu biti čovjeka zato što se usprotive jednoj odredi ili nečemu. Pa ne znaju ljudi, ne znam taj težinu toga. Ali to nije ni bitno, ne mora ni shvatati, ne mora ni vjerovati. To nije uopšte bitno. To je bilo u tome momentu, u to vrijeme. Nije bilo naređeno, zabranjeno je bilo ubijanje munafika. Isto kao što je bio džihad zabranjen, borba fizička protiv pagana u Meki. Ko hoće sad te propise da praktikuje, da zabrani, to takav je muslim kafir. Ko hoće da u islamu prvo 18 godina ne nosi hijab, neka djevojka ili nešto, pa kada tek je 18. godine pobjeg objavljeno. Jeste, ali na tebe spada obaveza mnogo prije. Da se pokrivaš da, ili da se oblačiš po šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako, neće čekat godinama i godinama pa onda tek da prestaneš pit alkohol, nego ne smiješ nikako pit. Ne vezuje se propis za vrijeme u kom je vremenu po objavi objavljen. Pa da se može neko kriti za toga. Tako isto vidimo i u ovome primjeru zašto znači taj munafik nije ubijan. Kasnije kad bi se pojavljivati munafici, kad bi se pojavio bio bi odmah ubijen za vrijeme hilafeta koji je trajao 30 godina, za vrijeme 4 ispravne halife. Prema tome nije moglo biti promjena kako u zakonu, u šarijatu, nego se to, ako se desi nešto, to dođe objavom od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je onda otišao Abdullah kod svoga oca, kolovođe Kufra, vođe munafika Abdullaha ibn Ubeja, i rekao mu: zašto ti govoriš takve riječi, oče? Kad bi se vratili u Medinu, iz nje bi časni ljudi protjerali one nečasne. Oni uzdignuti, one koji nisu na tome stepenu. Navodno smatrao je jedne bolje od drugih. Pa je rekao mu ovaj Abdullah, rekao svom ocu Abdullah ibn Ubeju: vođi munafika, tako mi Allaha, ako baš hoćeš da znaš kome pripadaju čast i dostojanstvo ovom gradu, tebi ili Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, onda neka ti bude jasno da ovdje ne treba tražiti utočište. Otišao znači na ulaz u Medinu i zabranimo da uđe. Niti se u njemu kaže može držati osim sa dopuštenjem Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se ovaj nevjernik zbunio, začudio, zaberzeknut riječima svoga sina, reče: čujete li ovo vi iz Hazređa, iz plemena znači Hazređ, moj sin mi kare sprečava boravak u mom domu. A to je znači nemoguće bilo da se desi kod nekog Arapa. Arap da kaže u to vrijeme, ili mi mušljici Medine što su bili, da kaže to svom ocu. Pa to je nemoguće bilo da se sin sprati protiv svog oca. A on mu ponovi: da, tako mi Allaha, ne možeš i nećeš u njoj ostati ako te Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne dopusti. Pa se onda komšije skupile, pokušali su tu da posreduju, da udobrovolje, jer nisu svi znali nifak ovoga. Ovaj bio vješt munafik, što ko što davitelji zla, ova mutecka, tagutska ulema, vrlo vješta u svome nifaku. On ti kaže, ovo ti je umet džihada, muslimani se moraju boriti da Allahova riječ bude gornja.
240 ajeta i više u Kur'anu o džihadu, na stotine hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u vrijednosti borbe na Allahovom putu. Nema hilafeta bez toga da ti kaže, ali neko, mi nismo mi teroristi, mi ne napadamo, ne, kao da to muslimani rade, kao da to mi radimo. Mi ne radimo to, mi ovdje imamo islamsku šarijatsku vlast, a tamo tagut neki kralj, neka murtadina, republikanac, tamo neka sotona sa bazama pagana u njegovoj zemlji. Pa su onda ovi komšije došli tu da posreduju, da udobrovolje ovoga muslimana Abdullaha. A on je pred njima, znači, ponavljao to svoju izreku da se kune Allahom subhanahu wa ta'ala, da neće, ne može ostati u Medini ako mu to ne dozvoli Allah i njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Pa kad je došlo to do Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da je ova odlučio da ga protjera, ako ne bude dozvole da uđe, onda mu je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam poslao poruku i rekao da ga ostavi na miru. Znači da ga pusti. To su bili propisi tada. Ali danas pokaže se neko munafikom, pokaže svoj nifak u mesjidu, u borbi, u politici, u ekonomiji. Znači govorimo o velikom nifaku, onome što čini čovjeka nevjernikom, što ga izvodi iz vjere. Ako je ikad i bio musliman, onda u tom slučaju nema ovo. Jer ovo je bilo ograničeno, ovaj propis je bio ograničen samo za ovo vrijeme. Kasnije, za vrijeme hilafeta, za vrijeme halifa, nisu se smjeli monarci pojavljivati. Jer bi ostao kraći za glavu. A pošto je danas zauzeto svako mjesto, skoro, dan je pune pagana tih tagutske uleme koji govore od džusija, međusija, davitelja zla koji su pregledili, onda je teško kad je većinom takvi ljudi, kad su većinom ti ljudi koji su nam govorili 90-ih jednu stvar, sad već govore drugu stvar. Jednome milenijumu su govorili jedno, danas govore drugo. Pitanje da li su lagali tad ili lažu sad. Vjerovatno i tad su lagali, a lažu i sad. A nisu imali ni tada znanja nekog. Nego i tad su lagali, varali, podvaljivali. Pa, shodno tome, kaže šej Šehid, Sejd Kutub Rahimehullahu Ta'ala, po tome se, znači, uspostavlja vjerovanje. Podloga je toga da vjernici postaju braćom, pri čemu nije uslovljeno, nije znači uslov da budu rodoslovno, rodbinski znači ili tazbinsko srodstvo. A to se razumije normalno iz kuranskog ajeta, doista su samo vjernici braća, samo su znači muslimani prava braća. To je bratstvo, a ne tamo da nam nekakve ho dusje, medusije, davitelji zla, doktori tamo nekih islamskih nauka, nema ih na namazu. Da nam oni govore o bratstvu Balija, Bošnjačka, preko Bosne i Hercegovine, preko šuma i rijeka, preko nekakvog krša tamo i planina. Nego se sve uzima iz Korana i Suneta i bori se da Allahova riječ bude gornja i da se uspostavi hilafet Allahov zakon na zemlji, da se ljudi sude po onome što Allah objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da se ne sude ni po čemu drugome nego po šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Oh,